U subotu 20. januara od 18 sati ispred Konzuma u Lukavcu planirana je 5. po redu četenijada u organizaciji Gradskog kulturno-umjetničkog društva Lukavac grad. Najavljen je dolazak 17 udruženja koja će uzeti učešće u takmičenju u pripremi četenije. Posebna čar četenijade u Lukavcu su mladi predstavnici domaćina koji će rame uz rame pripremati četeniju sa ostalim udruženjima, s tim da kao domaćini ne mogu uzeti učešće u takmičenju. Tradicionalno, evo, u subotu 20. januar na platovu robne kuće Konzum u 18 sati je svečano otvaranje 5. po redu četenijade u Lukavcu u organizaciji Gradskog kuda. Imamo goste iz Olova, iz Vornika, iz Bratunca, iz Brčkog, iz Gračanice, lokalna udruženja, ukupno 18 ekipa dolazi da se takmiči u spremanju te tradicionalne bosanske poslastice. Ono na što je izuzetno ponosno, što možete vidjeti evo u prostorijama Gradskog kuda, je mladi na koje mi pokušavamo da prenesemo to spremanje te tradicionalne poslastice, je ekipa koji su izrazili želju da pokušaju i da spremaju. Tako isto u Tarevcima, gdje je već tradicionalno 20. po redu četenijada, ekipa Gradskog kulturno-umjetničkog društva od 32 ekipe osvojila je drugo mjesto i na to smo izuzetno ponosni. I gdje god odu članovi Gradskog kuda, pošto su najmlađi, osvoje neku nagradu kao utješnu, jer je to baš simpatično što su mladi. Za četeniju je potrebno da se istopi, stavi se prvo šećera 1 kg, onda se tu stavi 1 čašica vode i to se miješa sve dok se ne istupi sad. Jedna se tu stavi 1 polovina limuna i to se stavi sve na vatru kad se izmiješa i onda to kad proključa, to se stavi u jednu šerpu gdje treba da se ohladi i onda se iznese na sjeg, na primjer da se brže ohladi. Kad se to ohladi, treba se miješati da se ona stvrne i kad se stvrne pravimo kao osmice tu i okrećemo je i kad se to bude dovoljno napravljeno, to se stavi u brašno prženo i ono se vrti u krug sve dok ne budu niti i kad budu ti niti, četenja je spremna da se vadi i da se jede. Pa meni folklor znači puno stvari. Prvo, došao sam da naučim kako igrati razna kola i dosta putujemo, a četeniju volim da pravim, par puta sam je već napravio, pa meni je svaki put kad dođem drago i uvijek izbjegnem razne aktivnosti da bi došao na folklor, da bi mi bilo super ovdje. Igramo tradicionalne igre i zabavljamo se i putujemo. Pa mogu sve stići i odlična sam učenica. Koristim priliku da pozovemo građanstvo da znači u subotu 20. januara izađu na plato robne kuće Konzum i uživaju u kulturnom programu koji će uljepšati najmlađi članovi folklorne sekcije Gradskog kulturno-umjetničkog društva. Od tih 18 ekipa bit će dovoljno četenije da se zasladimo, poigramo i uljepšamo to veče.